Petu godinu zaredom građani Tuzle na dostojanstven način obilježavaju godišnjicu genocida u Srebrenici i na simboličan način pružaju podršku preživjelim. Rade to mirnom šetnjom kroz grad. Šetnjom sačinjenom od 8372 koraka, koje simbolično pređu za svaku žrtvu Srebrenice. Želimo da još na jedan način damo ljudima jedno svjetlo nade da se može izaći iz ovoga mora bespomoćnosti na račun i snagama ljudi koji žele ne da brane prošlost ili ona je takva kakva je, nego da branimo budućnost od nekih eventualno budućih barbara. Ova mirna šetnja je zamišljena tako da pruži mogućnost svim ljudima koji nisu fizički spremni da pješače stotinu i više kilometara, da na ovaj način odaju počast ubijenim građanima Srebrenice, da to bude dostojanstveno i da u ta dva sata koliko približno traje događaj, razmišljamo o razmjeri zločina koji se dogodio, da svako preispita sebe koliko može uraditi da se genocid ne zaboravi. Predviđeno da ide putem kroz Slatinu, zatim sjevernu magistralu do bingo centra na kraju Sjenjaka, zatim se vraćamo pokraj pošte, dolazimo do također do jedne tragedije, do mjesta Kapije, gdje ćemo tu odati počast žrtvama tog strašnog zločina i zatim šetnja se završava na trgu žrtava genocida Srebrenice. Iz godine u godinu broj učesnika ove šetnje povećavao se, a sve više Tuzlaka, ali i stanovnika drugih općina kantona dolazilo je u Tuzlu koračati za žrtve. Tako je broj učesnika porastao na 2000, a i ove godine očekuje ih se isti broj. Mirna šetnja za Srebrenicu bit će organizovana u utorak 10. jula od 18 do 20 sati, a okupljanje je planirano ispred zgrade Bosansko-kulturnog centra Tuzlanskog kantona Tuzla u 17 i 30 sati.